Direktori komercijalnih televizija Nove M, Vijesti i Prve, Ivana Šebek, Marijana Bojanić i Ivan Vukčević pokušavaju da sačuvaju više od 200 radnih mjesta svojih zaposlenih, obraćajući se za pomoć i vapeći za regulaciju uništenog tržišta svim institucijama sistema. Još međutim, nema sluha kod nadležnih za pomoć u već preteškoj financijskoj situaciji za televizije. Tri direktora tražili su da se oslobode godišnje naknade za 2022. te istovremeno da se dažbine smanje na nivo kablovskih emitera, koje su oko 6.000, dok komercijalne emitere koji prenose multipleksom godišnje dažbine koštaju više od 26.000. Ovo zato što se i naše tri televizije i sve crnogorske kablovske vide identično, s obzirom na to da je pokrivenost kablovskim signalom preko 95%. Komercijalnim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, a koje žele legalno i slobodno bez političkog uticaja da posluju, te da se ne finansiraju iz koje kakvih crnih fondova, ukoliko se nastavi pasivan odnos države, prijeti gašenje. Baš o tome se između ostalog raspravljalo na sjednici Savjeta AM-a. U menadžmentu Agencije za elektronske medije imaju razumijevanja za financijske poteškoće tri televizije, te ističu da su zahtjevi opravdani. Zbog toga je prijedlog agencije da Savjet odobri neku vrstu promjene pravilnika u ovom dijelu, gdje će menadžment agencije izanalizirati ove stvari i pokušati da u financijskom smislu izjednači nadoknade ili približno približi nadoknade koje plaćaju emiteri koji distribuiraju program kroz kablovske sisteme u odnosu na emitere koji svoj program distribuiraju putem multipleksa radiodifuznog centra. Razumijem probleme koje su naveli predstavnici ove tri televizije. Moram da podsjetim Savjet da su njihovi troškovi zaista enormni. Oni samo po osnovu pristupa multipleksu imaju trošak na godišnjem nivou između 80 i 100 hiljada eura. Predsjednik Savjeta AM-a Branko Bošković stava je da treba naći dugoročno rješenje. Što se tiče statusa ova tri emitera, odnosno tri televizije, generalno mislim da su frekvencije imaju dosta podcijenjene kao resurs u Crnoj Gori, da smo to lako prepustili, ali smatram da ovdje treba izaći u susret ovom zahtjevu i da na sistemski način treba da uradimo to. Mislim da smo o tome razgovarali negdje ranije kada smo imali ovakav dopis i podržavam da uđemo u izmjenu ovog pravilnika. Dakle, i dalje samo riječi, čak ni još slova na papiru. Čekat će tri televizije Godoa do 2023. kada se može očekivati eventualna izmjena pravilnika. Nakon javne rasprave o izmjeni pravilnika agencije, ukoliko dođe do usvajanja, kako ističe Vuković, sa primjenom će se početi početkom 2023. Članica Savjeta Andrijana Nikolić ističe da su ravni sa komercijalnim emiterima Nova M, Vijesti i Prva, koji dijele već skroman medijski kolač vrijedan svega 4,5 miliona eura, nalazi i javni servis koji od budžeta države, odnosno od građana, dobija najmanje 16 miliona eura. Prema tome moram zaista obratiti pažnju na ulogu ova tri emitera koji se, s obzirom na nacionalne frekvencije, pokrivenost i sve dažbine koje imaju vezano za zaposlene i uopšteno prema ostalim institucijama, mislim u redu i na agenciju, trebamo zaista imati poseban senzibilitet, jer su u samom startu na jednoj neravnopravnoj crti. Milan Radović ističe da bi trebalo pomoći medijama, ali u skladu sa zakonom, sa čim je saglasan i Edin Koljenović. Situaciju dodatno usložnjava činjenica da je tržište značajno ugrozila korona kriza, a oslobađanje od godišnjih naknada bilo bi samo kratkoročno rješenje. I u momentu dok se, može se reći, već godinama i dalje čekaju izmjene medijskih zakona koje bi mogle stvari poboljšati, podsjećanja radi, Nova M, Vijesti i Prva zapošljavaju 200 crnogorskih građana, plaćaju poreze, dažbine, dok mediji iz regiona koje agencija ne kontroliše, poput Pink M-a, zapošljavaju svega nekoliko ljudi, emituju za crnogorske televizije zabranjene reality sadržaj. Nova M, Prva i Vijesti kreću od nule i pokušavaju da zarade sa tržišta vrijednog 4,5 miliona, dok im po milion uzimaju Pink i preplaćeni javni servis. U istom ovom momentu na osakaćeno tržište Savjet Agencije za elektronske medije najvjerovatnije će dopustiti ulazak još jedne televizije. Danas je odlučeno da se ponovo raspisuje konkurs za dodjelu još jedne frekvencije, koji je otvoren do 9. septembra.
decembra. Navodno će televizija Adria, bliska srpskom predsjedniku Aleksandru Vučiću, još jednom konkurisati nakon što je prethodnog puta odbijena zbog nepotpune prijave. U međuvremenu vijesti Nova M i Prva čekaju da vlada natjera radiodifuzni centar da primjeni odluku iz aprila te uplati 200.000 eura sljedovanja za ove tri televizije, a ne da ih drži u statusu dužnika.